U istočnom Sarajevu izabrano je rukovodstvo udruženja starješina Vojske Republike Srpske Sarajevsko-Romanijske regije. Predsjednik Skupštine regionalnog odbora ove organizacije je Blagoje Kovačević, a za predsjednika odbora izabran je Dušan Škrba. Namjera nam je da prvenstveno u ovoj organizaciji njegujemo tradicije Vojske Republike Srpske. Namjera nam je da pomognemo organima Republike Srpske u onome dijelu, tamo gdje Ustavom i drugim zakonima to omogućava djelovanje ovakve organizacije. Namjera nam je da pomognemo svim starešinama Vojske Republike Srpske koji su penzionisani, koji će biti penzionisani i koji se susreću sa nekim drugim problemima koji do sada u toku službe nisu imali.